Poštovani gledalci, gledate Župsku hroniku. Povodom 24. marta, dana sećanja na žrtve NATO agresije, ispred platoa Doma kulture Milosa Buca Mirković položeni su venci i cveće i zapaljene sveće kod spomenika poginulim župskim borcima u ratovima od 1990. do 1999. godine. U delegaciji opštine Aleksandrovac bila je predsjednica Jelena Paunović, pomoćnik Negovan Ivanović i predsjednik Skupštine opštine Milan Minić. Venci i cveće su položili predstavnici opštinskog odbora Srpske napredne stranke sa predsjednikom Slavoljubom Miljkovićem, opštinska većnica Marija Milanović, delegacija Subnora predvođena predsjednicom Katarinom Petković, zamenik predsjednika Upravnog odbora Udruženja ratnih vojnih invalida Srbije Zoran Milanović, predstavnici Župskog udruženja potomaka srpskih ratnika od 1912. do 1918. godine sa predsjednikom Gvozdenom Đolićem, predstavnici udruženja boraca, rezervnih vojnih starešina, članovi porodica poginulih boraca i građani. Pomen žrtvama služili su sveštenici crkve Aleksandrovačke. Kao i ranijih godina, ovo obeležavanje organizovao je opštinski odbor Subnora zajedno sa lokalnom samoupravom. Pre 25 godina, 24. marta 1999. godine, počela je NATO agresija i bombardovanje naše zemlje, koje je trajalo 78 dana, sve do 9. juna, kada je okončano potpisivanjem vojno-tehničkog sporazuma u Kumanovu. Na nedavno održanoj sednici opštinskog štaba za vanredne situacije, kojom su predsedavali predsjednica opštine Jelena Paunović i njen zamenik Nemanja Pribaković, doneto je niz važnih odluka i zaključaka. Jedna od takvih je i usvajanje izveštaja o izvršenim pripremama za odbranu od poplava u ovoj godini. Kako je članove štaba obavestila Dušica Džamić, savjetnica za poslove odbrane i vanredne situacije opštine Aleksandrovac, preduzete su opsežne mere zaštite od poplava. U tom cilju evidentirali smo sve kritične tačke na širem gradskom području, pre svega čišćenje propusta kanala i korita reke Pepeljuše na sledećim lokacijama kod Doma zdravlja i vrtića, preduzeća Groas, semafora Vino Župe, Vitkovu i tako dalje, sve sa ciljem da smanjimo rizik od jakih bujičnih voda i poplava koje su prošle godine pričinile veliku materijalnu štetu i izazvale pravu katastrofu na celom području Aleksandrovačke opštine, istakla je savjetnica Džamić. Članovi štaba usvojili su izveštaj o radu za prošlu godinu kao i dopunu poslovnika o radu štaba. U skladu sa preporukama Kruševačkog sektora za vanredne situacije, u narednom periodu bit će proveren sistem za javno uzbunjivanje građana Aleksandrovca. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Aleksandrovac u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja u Srednjoj školi Sveti Trifun sa Domom učenika organizovali su tribinu namenjenu bezbednosti mladih u saobraćaju. Slogan kampanje je "Na maturu bez automobila". Na ovaj način mladi se informišu o rizicima nebezbednog ponašanja u saobraćaju i načinima kako ih izbeći. Cilj predavanja je prevencija i promovisanje pozitivnih stavova da bi se stvorio novi obrazac ponašanja kod mladih koji treba da dovede do smanjenja stradanja na putevima, o čemu je govorio Mladen Kovač ispred Agencije za bezbednost saobraćaja. Ovom prilikom Bojana Gladović ispred Saveza paraplegičara i kvadriplegičara Srbije, dugogodišnja saradnica agencije, ispričala je svoju životnu priču o saobraćajnoj nesreći u kojoj je zadobila teške telesne povrede i trajni invaliditet. Pored učenika završnih razreda srednje škole, koji su veoma aktivno učestvovali u radu, tribini je prisustvovao i Nenad Marković, šef kabineta predsjednice opštine. Dolaskom proleća počeli su intenzivni radovi na poljoprivredi. Toplije vreme pogoduje razvoju bolesti. O tome razgovaramo sa Sašom Raškovićem, diplomiranim inženjerom zaštite bilja. Najvažnije bolesti kod koštičevog voća su monilije, to su zapravo bolesti koje napadaju cvet i sve delove cveta, uključujući i rodne grančice. Vreme je tako da je vegetacija upravo krenula kod višenja i kod šljiva, ali kod drugog koštičevog voća vidimo da su biljke u fenofazi cvetanja, negde su već otvorili cvet, negde se spremaju, tako da bih hteo da obavestim sve poljoprivredne proizvođače, vlasnike svih koštićevih vrsta voća, da je obavezno obaviti minimalno dva tretmana protiv ove bolesti. Ovi tretmani se obavljaju
prvi u fazi belih koka, odnosno kada su već vidljivi cvetovi, ali još uvek nisu otvoreni, a drugo tretiranje se obavlja u fazi punog cveta, to jest kada su vidljivi svi delovi cveta. Po potrebi, odnosno u zavisnosti od vremenskih uslova, da li su povoljni ili nisu, da li ima kiše i vlagi, da li dugo traje cvetanje, u slučaju da dugo traje cvetanje, treba obaviti i još jedno, odnosno treće tretiranje. Sva tri tretiranja su jako bitna i veoma važna jer utiču direktno na prinos i na rod. U slučaju da dođe do pojave monilije, nažalost, poljoprivrednici će ostati u potpunosti bez roda, ali ne samo za ovu godinu, već je to bolest koja uništava, odnosno oštećuje i rodne grančice, tako da će se taj rod umanjiti i u narednim godinama. Osim ovih obaveznih preparata koji se koriste za suzbijanje monilije, preporuka je da poljoprivrednici prilikom pripreme smeša za tretiranje protiv ove bolesti upotrebe preparate koje sadrže mikroelement bor. Bor je mikroelement koji utiče, povoljno utiče na povećanje procenata oplodnje kod voća, tako da ima nekoliko različitih preparata. Bor se najčešće kombinuje sa drugim mikroelementima, tako da kod prodavaca u poljoprivrednim apotekama tražite preporuku da vam daju preparat u kome ima bora i drugih mikroelementa kako bi se pospešilo oplodnja, odnosno kako bi se pospešila rodnost koščevog voća u ovoj godini. Šta je takođe važno? Važno je da poljoprivrednici znaju da se tretiranja ne trebaju obavljati pošto se završi cvetanje. Znači, kada se cvetanje završi, nema više potrebe za tretiranjem protiv tih bolesti, jer jednostavno, ako je bilo uslova i ako je bilo te gljivice, bolest se pojavila, napravila štetu, ako nije bilo uslova, posle cvetanja je nepotrebno vršiti tretiranje. Hteo bih da kažem jednu vrlo važnu napomenu, da kada se vrši izbor preparata, da se obavezno vodi računa da se tretiranja obavljaju kasno popodne, to jest u onom delu dana kada ne bi možda došlo do leta pčela. Vremenski uslovi nisu baš takvi da mogu da se pojave sada pčele, još uvek je i napolju hladno, ali u narednim danima najavljuju visoke temperature, tako da je moguće da se pojave pčele, a većina tih preparata jesu, nažalost, loši za pčele, jer mogu da oštete njihovu populaciju. Htio bih da kažem i to, da u vreme tretiranja protiv ovih bolesti i sa primenom tih preparata nikako ne treba koristiti insekticide, jer su oni zabranjeni da se koriste u fazi početka i tokom cvetanja. U narednim minutima Župske hronike poslušajte priču o tome kako je selo Dobroljupci dobilo ime. Devojke iz Župe dugo su pamtile poljupce momaka koji su ih, kako su se hvalile, dobro i strasno ljubili. U slavu tih i takvih poljubaca, mesto gde su rado odlazile nazvaše Dobroljupci. Selo se nalazi u jugoistočnom delu Župe, a okružuju ga susedna sela Šljivovo, Parčin, Ljubinci i Panjevac. Među najstarijim familijama smatraju se Kršanin Dimitrijevići, Palurovići, Pejići, Krcići i Đurđevići. Kroz Dobroljupce protječe reka Vratarica, koja u periodu visokih letnjih temperatura predstavlja izvor života svih meštana. Danas u Dobroljupcima živi nešto više od 100 domaćinstava sa oko 250 meštana. Žitelji se uglavnom bave poljoprivrednom proizvodnjom u kojoj dominira uzgajanje šljiva, kupina, jagoda i malina. U posljednjih nekoliko godina pokrenuta je i proizvodnja povrća i voća u plastenicima. Ovde je u zamahu i mala privreda, tako da danas u Dobroljupcima postoje više stolarskih, autolimarskih i mehaničarskih radionica. Dobroljupci imaju osnovnu školu, zdravstvenu ambulantu, vrtić, prodavnicu, a u podnožju brda Jelenjak crkvu Svetog cara Konstantina i carice Jelene, ušuškanu u stoletnu bukovu šumu. 3. juna na Svetajelu meštani slave seosku molitvu, baš kao što to čine 29. avgusta o Svetom Romanu, kada se na saboru okupi veći broj vernika iz ovog i susednih sela.
Ono što poslednjih godina zaista raduje je porast nataliteta. Sve veći broj momaka ovde zasnivaju porodice i nastavljaju sa razvojem sela i poljoprivrede. Sve to uliva nadu i optimizam u bolje sutra za meštane ovog sela. Prvog maja 2024. godine u Aleksandrovcu Župskom u sali hotela Grozd održat će se 11. međunarodni sajam vina Župa 2024. Pozivamo vas da prijavite učešće na sajmu i predstavite se sa vašim najboljim vinima. Prijava izlagača do 19. aprila 2024. godine do 15 časova. Za izlagače i posetioce sajam je otvoren od 12 časova, dok će svečano otvaranje sajma početi u 14 časova. Sajamske aktivnosti biće obogaćene dodatnim sadržajima, kulturno-umetničkim programom, stručnim predavanjima, degustacijom proizvoda. Za sve dodatne informacije obratite se Turističkoj organizaciji Aleksandrovac, telefon 064 84 80 660 i 037 250 250, mail adresa info@sajamvinazupa.org.rs. www.sajamvinazupa.org.rs, pokrovitelj manifestacije opština Aleksandrovac. U galeriji Doma kulture u Aleksandrovcu održano je opštinsko takmičenje recitatora u organizaciji Kulturno-prosvetne zajednice Župa, a pod pokroviteljstvom opštine Aleksandrovac. Takmičenje je sprovedeno u tri kategorije za učenike od 1. do 4. razreda, od 5. do 8. razreda osnovnih škola i za učenike od 1. do 4. razreda srednjih škola. U kategoriji učenika od 1. do 4. razreda prvo mesto osvojila je Maša Nedić, učenica osnovne škole Ivo Lola Ribar. Drugo i treće mesto osvojili su Relja Ćirić i Jakov Pršić, učenici osnovne škole Aca Aleksić. U kategoriji učenika od 5. do 8. razreda prvo mesto pripalo je Teodoru Kneževiću, učeniku osnovne škole Aca Aleksić, dok su drugo i treće mesto osvojile Lena Medarović i Helena Pavlović, učenice osnovne škole Ivo Lola Ribar. Među takmičarima srednje škole prvo mesto zauzela je Ema Jovanović, drugo Nikola Milosavljević, a treće Nina Pecić. Ocenjivanje i bodovanje recitatora obavio je stručni žiri u sastavu Aleksandra Jeličić, Suzana Milosavljević i Vesna Račić. Pomenimo da će najbolji recitatori Aleksandrovačkih škola učestvovati na okružnom takmičenju koje će se održati 15. aprila u Domu kulture Milosa Buca Mirković. Aleksandrovac je opština koja je na prvom mestu što se tiče procenta davanja krvi po jednoj akciji. Jučerašnja je rekordna. Prikupljeno je 240 jedinica krvi, od toga 26 je krv dalo prvi put. Ovo je primjer pravog patriotizma i dobročinstva, kaže Dragan Đurđević, sekretar Crvenog krsta Aleksandrovac. Sad je pola 12, otprilike nekih preko 100 davoca krvi je već ponudilo i dalo ovu svoju dragocenu tečnost, da naravno sa namerom da nekome spasimo život i produžimo naravno taj život i vratimo osmeh na lice, a tu su naravno i naši volonteri koji su bili angažovani, koji su i dalje angažovani zarad ubrzavanja celog ovog procesa i pomoći na samoj akciji. A što se tiče konkursa, konkurs Krv život znači se završava sutra i nama je uvek drago da se veliki broj deci iz osnovnih i srednjih škola odazove ovom konkursu iz razloga što mi kao predstavnici Crvenog krsta Aleksandrovac i kao Aleksandrovci inače smo uvek imali dobre rezultate na tom konkursu i nadam se da će ti zapaženi rezultati da se nastavi i dalje, pa da ćemo i ove godine da konkurišemo za neke od glavnih nagrada. Eto. Akciju dobrovoljnog davanja krvi koja je organizovana u Domu kulture Milosa Buca Mirković, Crveni krst Aleksandrovac je organizovao u saradnji sa Niškim zavodom za transfuziju krvi. Humanost je i ovog puta bila na delu. U Aleksandrovcu je marta 1994. godine počeo sa radom Trend Radio. Mladi entuzijasti Srećko Bićanin, Vladimir Bekrić i Saša Đorđević rešili su da pokrenu emitovanje radijskog programa. Bio je to gotovo revolucionaran događaj za Župu. Radio se slušao u kući, na poslu, u fabrikama, automobilima, autobusu.
Program su sa mnogo ljubavi i poleta radili mladi amateri, predano i inovativno stvarali emisije koje su postale deo istorije radija koji je ugašen 2008. godine. Nakon 30 godina od osnivanja, kreatori i članovi ove radijske porodice okupili su se na jednom mestu u Vinariji Milica da evociraju uspomene na jedno ne tako davno vreme. U pokušaju da zauzmemo neki prostor na tadašnjem medijskom nebu smo se trudili sa gomilom sadržaja da osvojimo našu publiku aleksandrovačku. Čini mi se da nam je grad Aleksandrovac toliko toga oprostio kad je u pitanju naše neznanje, a imali smo apsolutno sve potencijale da imamo puno neznanja, jer smo počeli samo kao ljubitelji muzike, a onda smo hteli da se bavimo informativnim programom i svim ostalim temama. Drago mi je što smo danas se skupili na ovom prostoru da porazgovaramo, da se setimo nekih emisija. Praktično je ovaj današnji skup bio pregled, relativan izbor svih najboljih emisija, jer nismo imali dovoljno vremena da se svega toga prisetimo. Najviši domet ovog današnjeg skupa jeste neverovatna emocija koja se pojavila u svim ljudima koji su se ovde pojavili, i čini mi se da je to ono što je definitivno najvrednije u svakom našem životu. Pokojni Vlada je jedan od osnivača koji nije sa nama i ukupno još petoro kolege, znači Milutin M. Knežević, Mario Novaković, Boban Filipović, Dragan Karajović koji je učestvovao u Trend Acoustic Bandu i Slaviša Perić koji je u nekom trenutku učestvovao u emisiji sa Aleksandrom Đukićem. Bilo je ovo druženje ispunjeno emocijama i sećanjima koje Trendovci u srcima nose zauvek. 11. Međunarodni sajam vina Župa 2024 u Aleksandrovcu, 1. maja u hotelu Grozd. Manifestaciju prati bogat kulturno-umetnički program, edukativna predavanja, degustacija proizvoda. Vina će izlagati najbolje vinarije iz zemlje i inostranstva. Organizator turistička organizacija, pokrovitelj opština Aleksandrovac. Dođite na 11. Međunarodni sajam vina Župa 2024 i probajte najkvalitetnija vina u prestonici grožđa i vina. Sport. Odigrane su utakmice 19. kola zone Zapad. Fudbaleri Župe ugostili su fudbalski klub Mladost iz Jovca. Igralo se otvoreno, napadački od samog starta. Domaćin je možda imao nešto bolje šanse pred golom rivala, ali je susret završen bez golova 0-0. Vinogradar je doživeo poraz u Poljni od ekipe Blagotin rezultatom 4-3. Župa je na petom, dok je Vinogradar na 13. mestu na tabeli. U sledećem kolu Župa ide u Ćupriju kod prvoplasirane Morave, dok Vinogradar dočekuje četvrtoplasirani Rembas iz Resavice. U okviru 18. kola prve lige Zapad rukometaši Zlatara porazili su Župu 54 rezultatom 31-28. Župa je odigrala ovu utakmicu nekompletna i pružila je veoma jak otpor favorizovanoj ekipi iz Nove Varoši. Na tabeli Župa zauzima 6. mesto i u subotu 30. marta u Aleksandrovačkoj hali sportova dočekuje prvoplasiranu ekipu Metalca iz Valjeva. Utakmica počinje u 19 časova. Poštovani gledaoci, pratili ste Župsku hroniku. Gledajte nas i sledeće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji.